Izdavaštvo Mula Sadra je i ove godine prisustvovalo Zagrebačkom sajmu knjiga. Posjetioci Zagrebačkog sajma su se, pored starih izdanja, imali priliku upoznati sa 5 novih naslova izdavaštva Mula Sadra iz oblasti filozofije i religije. 47. Međunarodni sajam knjiga Interliber 2025. je na Zagrebačkom velesajmu održan od 11. do 16. novembra u paviljonu 7 na štandu 36 pod motom Vratimo se knjizi. Sarajevsko izdavaštvo je zagrebačkoj čitalačkoj publici pored novih izložilo više od 100 svojih starih naslova. Tokom 6-dnevnog boravka ostvarena su vrijedna poznanstva i uspostavljene značajne saradnje. Knjige poput Društvo i historija sa stanovišta Kur'ana, Osnove filozofije morala i epistemologija bile su među najtraženijim naslovima izdavaštva Mula Sadra na Zagrebačkom sajmu ove godine. Interliber, 47. Međunarodni sajam knjiga, završen je u nedjelju 16. novembra u 19 sati.